Lijepi pozdrav, dragi gledateljice i gledatelji, evo nas na gradilištu u gradu Otočcu. Malo ćemo snimit danas te radove. Evo, završava se, znači, taj prvi dio se betonira, odnosno betonira se u nekoliko slojeva. Ovo je sad završni taj doljni dio. Temperatura je oko nule. Dečki to lagano betoniraju. Malo imamo sunce u neumorni su, rade dan i noć. Jedna slikica za uspomenu, klik.